ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا آمنا بالله وصدق الله العظيم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Poštovani zenički muftija, uvaženi gosti iz Zvanice, draga braćo i cijenjene sestre, dozvolite mi da u ovom Mubarek danu, u samo predvečerje Mubarek mjeseca Ramazana, izrazim zahvalnost svima vama što ste se odazvali našemu pozivu kako bi zajedno sudjelovali u ovom blagoslovljenom trenutku ibadeta, u ovom blagoslovljenom trenutku dove, prisustvujemo izuzetnom događaju, postavljanju kamena temeljca za novu džamiju u džematu Nemila. Da u ovom Mubarek danu, u najboljem danu u sedmici u kojem se sunce rađa, kako kaže poslanik, petku, u ovom mjestu za džematlije Nemile, za Mežlis islamske zajednice Zenica, Muftiluk Zenički islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini i za sve, rekao bih, prave i iskrene pripadnike Islama velikom i značajnom događaju, postavljanju kamenu temeljca za još jednu u nizu džamija na području Mežlisa islamske zajednice Zenica. Dijeljeći veliku radost ovog posebnog trenutka sa džematlijama Nemili, u ime Mežlisa islamske zajednice Zenica i njegovog predsjednika gospodina Muhameda Begagića, kao i svoje lično ime, još jednom upućujem srdačnu dobrodošlicu i selame koji ste danas planirali i došli da radost, sreću i zadovoljstvo ovog dana podijelite sa nama. Hvala vam i neka vas uzvišeni gospodar Allah Đelešanu za to posebno nagradi. Posebnu dobrodošlicu izražavam našem zeničkom muftiji doktoru Hafizu Mevludin Efendi Dizdareviću, predsjedniku Mežlisa islamske zajednice Zenica Muhamedu Begagiću, mojim kolegama, imamima, predstavnicima
zakonodavne i izvršne vlasti grada Zenice i Zeničko-Doborskog kantona, te predstavnicima kulturnih, obrazovnih, društvenih, vojnih i političkih organizacija, zeničkim privrednicima, kao i svim prisutnim koji su došli da svojim prisustvom uveličaju ovaj mubarek dan za džemat Nemila. Uvaženi gosti iz Zvanice, braćo i sestre, ovaj današnji svečani čin postavljanja kamena temeljca zapamtite i znajte, u ovom se mjestu čeka nekoliko decenija i događa se danas i sada. I samo Bog dragi zna kada će se i da li će se ikada više ponoviti. Ovo kažem iz dva razloga. Prvo, što danas muslimani džamije grade onako kako grade svoje vlastite kuće. Dakle, kvalitetno, pa njihov vijek trajanja nije određen trajanjem i postojanjem jedne generacije muslimana, nego oni ostaju trajan znak i dokaz našeg postojanja i življenja na ovim prostorima. I drugo, što ljudska zajednica, onako kako je uređena i uspostavljena danas u svijetu, sa svim svojim zulumima i nepravdama nema, ako je dozvoljeno čovjeku da o tome sudi, dugu niti sjajnu budućnost. Ona se mora izmijeniti nabolje, sada i odmah, ili će je nestati. Kada je, evo, prije nekoliko trenutaka proučen odlomak iz Kur'ana, zapravo ova svečanost polaganja kamena temeljca je i otpočela. Ona će se sastojati od nekoliko obraćanja, učenje Kur'ana, te jedne ilahije, svečanog postavljanja kamena temeljca, dove i sa klanjanjem džuma namaza, svečanost će biti, ako Bog da, i završena. Ipak, na samom početku, predlažem da se jednom fatihom sjetimo naših bosanskih šehida i da se sjetimo šehida ovoga džemata koji su svojim herojstvom omogućili da se okupljamo na ovakvim i drugim svečanostima. Ridalillahi ta'ala al-Fatiha. Neka im gospodar Allah Đelešanu, ako Bog da, podari lijepi džennet. Domaćin ove svećanosti je i vrijedni imam ovoga džemata, Ismail Efendija Jusufović, koji je od svog dolaska u ovaj džemat dao svoj ogromni doprinos za razvoj ovoga džemata. Pozivam ga da nam ukratko predstavi ovaj džemat i da jednu ličnu kartu džemata Nemili. Bujr. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani i uvaženi zenički muftija, dr. Mevludin Efendija Dizdarević, uvaženi glavni imamu Meclisa Islamske zajednice Zenica, magistar Jakub Efendija Salkica, poštovani predsjedniče Meclisa Islamske zajednice Zenica, uvaženi gradonačelniče, poštovane kolege imami, uvaženi gosti iz Zvanice, drage džematlije, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Nakon zahvale Allahu Đelešanuhu, našem gospodaru, i nakon salavata na našeg dragog Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, evo želim vas poselamiti sa našim lijepim islamskim pozdravom, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Naravno, želim vam izraziti i dobrodošlicu na svečanost u povodu polaganja kamen temeljca za novu džamiju u našem džematu Nemila. Ovo je trenutak kada smo posebno veseli i ovo je dan kojeg dugo čekamo. Jer ideja o izgradnji nove džamije u našem džematu je skoro stara 20 predugih godina.
Zato smo vas pozvali da radost polaganja kamen temeljca za našu novu džamiju podijelimo sa vama i zato vam velika hvala što ste došli i svojim prisustvom uveličali ovu našu lijepu svečanost. Prije 20 godina džematlije ovoga džemata su svojom brojnošću nadišle prostorije sadašnje džamije i od tada se, kazano našim narodnim jezikom, guramo skoro na svim namazima, posebno na džumi namazu, na teravih namazu, naravno na namazima u mjesecu Mubarek Ramazanu i posebno kada neko preseli s ovoga svijeta na tom namazu kada se klanja dženaza namaz. Guramo se mi i u mektepskoj učionici, jer ove godine je upisano rekordni 183 polaznika mektepske nastave, a naša mektepska učionica je kapaciteta 25 učenika, a u jednom satu zna sjediti i 50 učenika. 20 godina Bajram namaz ne klanjamo u džamiji, nego ga klanjamo u sportskoj sali osnovne škole Ćamil Sijarić ovdje u Nemili, na što smo posebno zahvalni sadašnjem direktoru, a naravno i direktorima u prošlim mandatima. Odrasli muslimani i muslimanke očekuju da će se izgradnjom ove džamije noći normalno izvršavati islamske dužnosti koje su vezane za džamijski prostor. Omladina, to jest momci i djevojke, očekuju da će i oni imati svoje prostorije za nesmetano druženje, ali u skladu sa islamskim kodeksom ponašanja. Djeca koja dolaze na mektepsku nastavu očekuju da i oni imaju komotnu i široku mektepsku učionicu i opremljenu po najnovijim standardima. A svi zajedno očekujemo da će ova nova džamija uljepšati izgled Nemile, koja po mnogo čemu zaostaje za mjestima koja su smještena na lijepoj lokaciji poput našeg džemata Nemila. Eto, zbog toga je ova džamija svima nama prijeko potrebna. Ideja izgradnje džamije, kako sam rekao, stara je skoro 20 godina. I evo, nama sadašnjoj generaciji muslimana i muslimanki je pripala čast, ali i emanet, da sa riječi pređemo na djela. Do sada sam mnogo puta razgovarao sa svojim džematlijama, ali i džematlijama okolnih džemata i svi smo bili jedinstveni u prilici, u priči da nam treba nova džamija. Od danas se dijelimo na one koji će pomoći i podržati njenu izgradnju i na one koji će ostati samo na riječima. Današnjim činom polaganja kamena temeljca za novu džamiju u našem džematu, ovo parče Allahove zemlje činimo svetim i Bogu najdražim mjestom, jer nas je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio da su džamije Allahu dželešanuhu najdraža mjesta. Današnjom džumom namazom ovo parče Allahove zemlje činimo mjestom sežde, a sežda je najveći izraz pokornosti našem gospodaru Allahu dželešanuhu. I čineći seždu, musliman i muslimanka svoj najljepši dio tijela, to jest svoje lice, spušta na zemlju ili na mjesto gdje je neko prethodno sjedio ili stajao. Današnjom dovom molim Allaha dželešanuhu da našu ideju o izgradnji džamije učini stvarnom i da džamija što prije ugleda svjetlo dana i da počne služiti svojoj svrsi. A svrha ove, ali i svake druge džamije je izgradnja čovjeka. Na kraju, molim dragog Allaha dželešanuhu da se smiluje dosadašnjim vakifima, te da otvori srce sadašnjim i budućim vakifima. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da vas nagradi što ste došli i uljepšali ovu svečanost i neka vas dragi Allah čuva. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya ilahi,
Zatim pak i velikog ti imena. Nemoj mene ti gariba rastaviti od njega. Ja Allah, Allah, rastaviti od njega. Muhammeda najvećega od poroda Adema. Rad koga si ti stvorio, on se kizbin alema. Ja Allah, Allah, on se kizbin alema. Udruži nas s robovima koji vole Allaha, a nemoj nas osramoti sutra na rozi džeza. Ja Allaha, džeza, ukloni nam od nas gaflet koji zemlju poklapa. Milost svoja velika je, oprosti nam ja Allah. Ja Allah, Allah, oprosti nam ja Allah. Oprosti nam grijehe ocu, majci i evladima, od mašrika do magriba, svima muslimanima. Ja Allah, Allah, svima muslimanima. Pozivamo sada predsjednika građevinskog odbora Najdina Ahmetspavića da nam se obrati. Cijenjeni muftija Hafize Dizdareviću, glavni imamu Jakube Salkica, predsjedniče Međlisa gospodine Begagiću, uvaženi gradonačelniče, uvaženi imami, dragi gosti, drage komšije, eselamu alejkum i dobro nam došli na ovaj naš današnji mubareć i naš poseban dan koji mi, evo, kako neki rekuše, čekamo već nekoliko decenija. Ova naša današnja svečanost služi kao glasnik koji kazuje našu želju, našu volju, našu odlučnost da nemila dobije džamiju po svojoj mjeri. Glasnik kazuje da ulazimo u veliki posao ako Bog da. Zato nam treba vaša podrška i vaša dova, pa da posao, ako Bog da, krene kako treba i hajirli, i da se naši snovi, ako Bog da, i ostvari. Evo, mi se nalazimo ovdje na parcijeli na kojoj će se, ako Bog da, graditi objekat džamije. Svi se možete uvjeriti da smo se za džamiju, evo, izborili za zemljište koje je vjerovatno u nemili najbolje i mislim da bolje u nemili nema. Znači, to govorim zbog cijelog ovog ambijenta, zbog lokacije i evo zbog čitavog okruženja. Zemljište je sada 1/1 vlasništvo islamske zajednice i mi da bi došli do ovog momenta i do ove pozicije, do ovog svečanog trenutka, smo, evo,
barem ja znam, 6-7 godina vodili jedan temeljit i neosporiv proces kako bi stekli vlasnička prava, a kako bi i otklonili određene prostorno-planske limitacije. Evo ja ću u najkraćim crtama spomenuti samo neke od najvažnijih faza. Znači, novim regulacionim planom centra Nemile je na ovoj parceli predviđena izgradnja džamije. Gradsko vijeće je svojom odlukom promijenilo status parcele, a koji je bio opštenarodno dobro, i onda je javno preduzeće Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine steklo pravo raspolaganja ovom parcelom. Na temelju javnog interesa koji je iskazan kroz regulacioni plan, pokrenut je proces eksproprijacije zemljišta i tim procesom je grad Zenica postao vlasnik zemljišta. Gradsko vijeće je donijelo odluku o davanju ovlaštenja gradonačelniku da putem neposredne pogodbe izvrši kupoprodaju predmetnog zemljišta Medžlisu Islamske zajednice Zenica, a na temelju mogućnosti date zakonom o stvarnim pravima. Uz notarsku obradu provedena je kupoprodaja i nakon toga Medžlis Islamske zajednice je stekao vlasnička prava nad ovim zemljištem. Evo, kako je vidljivo iz ovih spomenutih činjenica, proces je bio veoma transparentan. Pri tome je u nekoliko faza bio uključen najviši organ odlučivanja u gradu Zenica, to je gradsko vijeće. Evo, ja bi sad da, znači, nakon ovih nekoliko detalja, da se osvrnem i na neke od razloga zbog kojih nama treba ovaj objekat. Naš imam Jakub Ismail Efendija je, evo, otprilike već dosta toga rekao, ali ja ću kazati sljedeći. Znači, Allahova kuća, naša trenutna, u Nemili je više nego skromna. Negdje je tamo zavučena. Da li smijemo svoje kuće da uljepšavamo, Allahovu kuću da zapostavimo? Smatram da je ovo prioritet i u to sam duboko uvjeren da ćemo ovo mjesto nakon toga učiniti puno ljepšim i progresivnijim. Zato nam treba spremnost da se mijenjamo, da mijenjamo svoj pristup prema Bogu i eto i nama i Božijeg bereketa. Kažu da dobro dolazi od Boga, a ono loše je naših ruku u djelo. To nam je poručeno i u to trebamo vjerovati. Naša želja je da ovdje imamo jedan reprezentativan objekat čije su dimenzije 18 puta 20 metara sa raznovrsnim korisnim sadržajima, objekat koji će privlačiti sebi i u koji ćemo željeti doći i provoditi vrijeme. Evo, katalog projekta sa idejnim rješenjem je dostupan, pa ko hoće i ko želi može ga i pogledati. Međutim, naš konačni cilj nije džamija sama po sebi. Naš cilj je bolji musliman u Nemili i u ovom području, plemenitiji, obrazovaniji, pošteniji i pravedniji. Radimo džamiju da bi sutra džamija gradila nas, naše buduće generacije koje će ponijeti zastavu islama, ako Bog da, na ovim prostorima sve do sudnjeg dana. Da ste mi živi i zdravi. Hvala predsjedniku građevinskog odbora najedinu na ovim riječima. Poštovana braćo, sinje, majke i sestre, evo, malo pomalo primakli smo se i, dakle, ovom najsvećanijem trenutku našeg današnjeg programa. Sada ćemo, ako Bog da, pristupiti zvaničnom postavljanju kamena temeljca za novu džamiju u džematu Nemila. Allahu akbar wa lillahi l-hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allah
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الله أكبر ولله الحمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين بالآخرة آمين والعبان إلا للظالمين آمين والصلاة والسلام على رسول آمين الحمد لله على آله آمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين يا رب العالمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على عبادك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين الفاتحة السلام عليكم سلام الله نغرد قبل دو السلام Poštovana braćo, poštovane i cijenjene sestre, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Allah dželešanuhu kad daje, ne daje malo. I rekao bih na početku današnje hutbe da je meni dao ogromnu stvar. Dao mi je ogromnu stvar, neprocjenljivu stvar da ja, Mevludin Dizdarević, muftija Zenički, u prvom danu svog mandata imam ovako jednu prelijepu, predivnu i prevažnu svečanost kamena, polaganja kamenja temeljca u ovako važnom, bitnom, prelijepom džematu, džematu Nemla. Zaista ovo je počast. Počast i na neki način i šaret, ako Bog da inšallah, ako smo ovako počeli, nadamo se da ćemo tako s hajrom i trajati u ovom mandatu. Allah dželešanuhu počastio je naravno i meždes ovaj džemat činjenicom da nakon decenija borbe za bolji životni prostor, za bolji prostor za obavljanje svojih vjerskih dužnosti, da evo kreće u taj jedan put, na taj jedan put ostvarivanja i svog prava, ako hoćete, ali ostvarivanja te jedne zadovoljavanja vjerske obaveze i vjerske dužnosti na jedan dostojanstven način. Ovo je naravno blagodati za Meždis Zenica, da ovako, ovako veliki džemat, kao što je Nemila, ovako značajan džemat, pazite, samo u ovom džematu, na ovoj strani, 180 djece pohađa mektevsku nastavu, pazite, to je mala škola, a onako malim, skromnim okolnostima, i zamislite šta će to značiti samo za našu dječicu, da kad uđe u mektev, da ima lijep, dostojanstven prostor da uči o svojoj, da uči o svojoj vjeri. Ovo je naravno počast i za naš i radostan dan za naš Meždis Jakuba Efendiju Salkicu i za svakako predsjednika i za sve nas. Dakle, zbog činjenice da nakon decenija svakako ima ovakav jedan velelepan objekat u našem Meždisu. Ovo je svakako i za muftiluk, i za muftiluk i za mene lično, zbog činjenice da naš muftiluk, muftiluk Zenički ima
tako kvalitetno riješene vjersku infrastrukturu, infrastrukturu naših džamija. Ovo je počast za islamsku zajednicu u cjelini. Allah dželešanu kaže se bilah انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر واقام الصلاه واتى الزكاه ولم يخش الا الله فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين مهتدين زائستا اللهوه كوچ اللهوه كوچه grade oni koji vjeruju u Allaha, vjeruju u sudnji dan, dakle koji daju zekat, dakle velem jahše, Allah dželešanu kaže velem jahše illa Allah, i koji se nikoga osim Allaha ne boji, koji u svom srcu ne gaje strah ni pred kime bilo osim pred Allahom uzvišenim. I upravo bih rekao da su mjesta seđde, a arapski islamski termin za džamiju je prije svega mesdžid, mjesto seđde, je na neki način živo svjedočanstvo, autentično svjedočanstvo, da onaj ko se Allaha boji, onaj ko Allahu dželešanu na seđdu pada, taj se nikoga od ljudi ne boji. To je veličanstvena poruka islama, veličanstvena poruka svake džamije. I svaka džamija, kad je vidite, sjetite se toga da je to mjesto seđde, mjesto klanjanja Allahu dželešanuhu, poštivanja svih ljudi. Ali koristim i priliku da vam čestitam mubarek Ramazan. Ponedjeljak je prvi dan posta, Ramazan je mjesec duhovnosti, mjesec Kur'ana, mjesec porodice, mjesec zajedništva. Iskoristite ovaj Ramazan upravo da mobilizirate sve one svoje pozitivne vrijednosti za hizmet islamu i muslimanima.